8. i 9. marta održan je 14. vikend turnira SOS Lige budućih šampiona Sombor za ovu sezonu. U subotu i nedelju na zelenom terenu balona Oranž Arene viđeno je 20 utakmica sa bezbroj lepih akcija i preko 100 golova u režiji najmlađih fudbalera Zapadno-Bačkog okruga. Prvog dana lopta se nalazila u mreži 60 puta. Najmanje na jednoj utakmici je to bilo 3 puta, a najviše 10. Pored ekipa iz Sombora videli smo mališane iz ekipa Jedinstva iz Stanišića, Hajduk iz Tapara, kao i TSC iz Bačke Topole. Ali najbolje pogledajte rezultate. U nedelju na programu je bilo 10 utakmica. S obzirom da neke ekipe nisu imale kompletne sastave, došlo je do dobijanja pudova službenim rezultatom. Ali utakmice nisu nedostajale i odigrale su se u dogovoru sa trenerima sa kombinovanim sastavima od igrača oba fudbalska kluba. Ipak je najvažnije da se igra fudbal. Na terenu smo vidjeli somborske ekipe i sastave Mladosti iz Apatina i Sloge iz Čonoplje. Pogledajte sve rezultate od nedelje.